Svako ko je u 4 godine uradio analizu svoje parcele, on je tačno mogao da vidi koji element nedostaje i na koji način i kojom formulacijom mineralnog đubriva treba ići na parcelu, samim tim i uštedeti znatna sredstva, jer ponekad nije potrebno uopšte tretirati mineralnim đubrivom, nego je možda dovoljno samo ići sa stajnjakom, mada je i stajnjaka sve manje i manje, zato što je mali broj i stoke, smanjuje se broj stoke, ali u svakom slučaju poljoprivrednici dobijaju sliku u kom je svojstvu, što se tiče hemijskih elemenata, njihova parcela i na takav način, znači, smanjuju se i njihovi troškovi, smanjuju se zagađivanje životne sredine, jer vi kad bacate na pamet veštačko đubrivo, vi zagađujete i to zemljište, a s druge strane, proizvodi koji se dobijaju kad je u pitanju povrtarska i voćarska kultura su mnogo zdraviji nego kada se, znači, ide na pamet sa mineralnim đubrivom. U kom stepenu je vaša laboratorija opremljena i da li je potrebno još raditi na tome da biste dobili licencu? Mi ćemo morati ove godine, evo, Institut za primenu nauke u poljoprivredi počinje polovinom marta sa akreditacijom laboratorija u Srbiji. Negde 16 službi ima laboratorije koje su do sad radile po pravilniku koji nije zahtevao licencu i akreditaciju. Međutim, sve će one morati da uđu u sistem akreditacije. Mi smo, što se tiče prostora i što se tiče opreme, već uveliko dobili, znači, mogućnost da uđemo u sistem akreditacije, ali ćemo morati da izvršimo validaciju i baždarenje svih instrumenata i da vidimo šta nam još nešto fali od opreme. Prošle godine smo izvršili kompletnu rekonstrukciju kanalizacione, vodovodne i elektromreže i izvršili smo adaptaciju dve prostorije. Morat ćemo ove godine da uradimo do kraja adaptaciju cele laboratorije koja se nalazi u našem podrumskom delu, malo smo skučeni prostorno, međutim, mislim da ćemo uspeti da izdvojimo sredstva i da na neki način dovedemo laboratoriju u mogućnost da se akredituje. Naš stručni saradnik će ići na edukacije za akreditaciju laboratorija i u tom smislu mislim da ćemo mi do kraja 2020. godine dobiti akreditaciju za rad naše laboratorije.